Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Sila i Halil ponovo zajedno. Evo njihovih novih projekata. Sila Turkoglu i Halil Ibrahim Džihan ponovo se okupljaju. Naš prelijepi par koji je u srcima svih nas. Poput Seher i Jamana ponovo se okupljaju. Nećete vjerovati u ovaj projekat iznenađenja. Ova vijest se jako razlikuje od prethodnih vijesti projekata. Halil Ibrahim Džihan započeo je studijski rad za svoju novu pjesmu i podijelio je fotografiju. Također je Sila Turkoglu podijelila fotografiju iz studija. Mislite li da je ovo slučajnost? Studio je isti, ali projekti su različiti. Halil Ibrahim Džihan počeo je raditi u studiju za svoju novu pjesmu, ali će Sila Turkoglu glasati u animiranom filmu. Međutim, glavni kuriozitet je da su bili u istom studiju u isto vrijeme. Mislim da je ovo dovoljna vijest. Dakle, šta vi mislite o ovoj temi? Svoje mišljenje pišite mi u komentare. Veliki pozdrav!